Sofija i Terza najavili vrelu akciju pod pokrivačem. Spajaju krevete, pa mogu da čekaju da se Milica porodi. Otkriven pakleni plan verenog Terzi. Dok je Borislav Terzić-Terza u realitiju Elita i u vezi sa Milicom Veličković, koja čeka njegovo dete u spoljnom svetu, čini se da je njegovo srce počelo da kuca za drugu učesnicu, Sofiju. I dok gledaoci realitija uživaju u dramatičnim obrtima, Terza planira da spoji krevet sa Sofijom, što bi moglo ozbiljno da uzdrma odnose unutar reality kuće. Milena Kačavenda i Nenad Aleksiša su sinoć u izolaciji komentarisali njihov odnos, a kuma je obelodanila detalje Terzinog plana, koji uključuje spajanje kreveta sa Sofijom. Iako je odlučio da ništa ne priznaje do Miličinog porođaja, čini se da Terza više ne može da se strpi i da što pre želi da ozvaniči vezu sa Sofijom. Munja i Terza su imali plan da izbace malu Kristinu iz kreveta kako bi spojili krevete sa Keti i Sofijom. Njima je paravan za to da stave navodno hranu iza kreveta, a zapravo je jasno šta je plan, kazala je Milena Kačavenda. Terza treba da zna šta radi, a očigledno je šta radi. Ovako nešto se nikad nije desilo u realitiju. Njemu sam rekao da nije svestan svoje nesvijesti, istakao je Ša. Podsjetimo, dok je Terza sede u dvorištu sa Milenom Kačavendom, on joj se požalio šta mu je preksinoć pri upoznavanju izgovorila nova učesnica, koja se na imanje u Šimanovcima doselila prilikom vanrednog ubacivanja. Šta je ponavljala ova sinoć, ispitivala je Milena Terzu. To je ovaj što je prevario trudnu ženu, rekao joj je Terza. Sigurno ima klipova, zaključila je kuma, dok je Terza odbijao da to prihvati.